Da političari u većini slučajeva privatni interes stavljaju ispred javnog pokazuje i primjer iz istočnog Sarajeva. Gradonačelnik ovog grada, Ljubiša Ćosić, sa svojim prijateljima pokrenuo je firmu za proizvodnju električne energije. S druge strane, gradsko preduzeće godinama čeka neophodne dozvole za izgradnju solarne elektrane u Sokocu. Javno preduzeće Digis, koje je prije 4 godine osnovala skupštinska većina u gradu Istočno Sarajevo, predvođena SNSD-om i koalicionim partnerima, imalo je između ostalog i plan da pokrene izgradnju solarne elektrane u Sokocu. Obećavano je da će se iz kredita od 1,5 miliona maraka izgraditi solarni paneli, nakon čega bi se u budžet grada godišnje slivalo od 500 do 700 hiljada maraka. Ideja je predstavljena prije više od 2 godine, ali do danas nije realizovana. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić priznaje da projekat kasni. To je neki proces gdje imamo dogovore sa bankama koje treba da prate Digis, ali nije još završen. Mislim da će se završiti u narednih pola godine do godinu i da ćemo i taj dio posla završiti. I dok je projekat izgradnje solarne elektrane na Sokocu i dalje mrtvo slovo na papiru, gradonačelnik Ljubiša Ćosić sa svojim prijateljima osniva privatnu firmu za proizvodnju električne energije. To je firma koja se bavi, odnosno koja je registrovana za proizvodnju električne energije. Firmu je gradonačelnik registrovao sa još jednom osobom koja ima firme koje zarađuju, odnosno koja dobija tendere od grada, tako i od opštine Istočno Novo Sarajevo. Gradonačelnik Ćosić priznaje da je imao ideju o pokretanju privatnog biznisa, ali je zbog velike medijske pompe vlasnički udio prenio na oca. To je 33,3% u preduzeću. Moj otac ima vlasništvo. Čovjek koji ima 69 godina, koji nikad nije radio u javnom sektoru nigdje, čitav svoj život se bavio privatnim biznisom. Držao neku malu radnju, ostvario neku ušteđevnu i valjda kao građanin Republike Srpske, a valjda mu je krivica to što je moj otac, ima pravo da negdje podigne kreditna sredstva zajedno s nekim ljudima i uđe u neku vrstu posla koja, pogledajte čuda, nije ni megavat, nije ni 2, nije ni 3, nego je 350 kW proizvodnje električne energije, što kad vam dođe se prebaci u prihod koji treba moj otac da ostvari na mjesečnom nivou, iznosi 1.500 maraka. Novinar Sanja Vasković tvrdi da je Ćosić u ovom slučaju privatni interes stavio ispred javnog, te da je prioritet trebalo da bude izgradnja solarne elektrane preko gradskog preduzeća. S obzirom da on predstavlja sve građane, mi ga plaćamo i radi za nas. I onda se postavlja pitanje kako je moguće da ti procesi su dugoročni. Mi već 2-3 godine čekamo, ali kada je u pitanju neka privatna firma, oni vrlo lako dolaze do dozvola. Ovdje su čak u objašnjenju zašto koči čitav taj proces sa Digisom rekli da su banke problem, da ne mogu da dobiju energetsku saglasnost. Postavlja se pitanje kako je moguće onda da privatnici i firme bliske vlastima lako dobijaju dozvole. Osnivanje firmi za proizvodnju električne energije posljednjih godina postaje sve unosniji posao među političarima vladajuće stranke i ljudima bliskim vlasti. Razlog su višestruko veće garantovane otkupne cijene struje u odnosu na tržišne, te dugoročni ugovori o otkupu energenata na period od 12 do 15 godina. Mi smo samo radili 3 priče koje su povezane, dakle, evo, direktno sa gradonačelnikom Ljubišom Ćosićem, sa kabinetom Staše Košarca i naravno firma u vlasništvu porodice Aca Stanišića. Čitavo to tržište električne energije je toliko komplikovano i nije odrađeno na način da se izlazi u susret građanima kao proizvođačima električne energije. Dakle, vrlo lagano će firme bliske vlastima znati da mogu da dobiju dozvole i ući u čitav taj proces, nego što će građani imati korist zapravo od tog načina proizvodnje električne energije koji uopšte nije demokratičan. Recimo da je došlo do, kako kažu stručnjaci, tajkunizacije čitavog tog procesa. Dok projekti javnih preduzeća ostaju zarobljeni u najavama, privatni biznis i političara ubrzano rastu. Na primjeru Digisa jasno se vidi razlika između onoga što se obećava građanima i onoga što se ostvaruje, te koliko vladajuća struktura brine o javnim preduzećima, odnosno privatnim džepovima.